Slabije kretanje, online nastava, ali i nedovoljno izbalansirana ishrana razlog su što je sve veći broj gojazne dece. Sistematski pregled koji je rađen školarcima u Niškom domu zdravlja pokazao je da je u odnosu na 2019. broj dece sa većom masom u porastu. Pred upis u prvi razred, recimo tokom prošle godine, ono što smo uočili i što smo primetili, to je nešto veći broj dece sa povećanom telesnom masom, odnosno povećan broj gojazne dece. Imam utisak da je taj broj veći nego 2019. godine. Možda je tome doprinela i statičnost dece u periodu ove pandemije, u periodu epidemije. Veći boravak u zatvorenom prostoru, ispred ekrana ili već nešto, da kažem, manje izlazak napolje i manje bavljanje fizičkom aktivnosti. Deformiteti kičme, kičmenog stuba, ravna stopala, znači to su sve nekako, to su sve nekako poremećaji koji se ponavljaju iz godine u godinu, ali bih možda mogla da istaknem ovu 2020. sa nešto većim procentom dece sa ovim poremećajima. Redovne kontrole i vakcinacija dece odvijaju se po planu. Mogu da kažem da se sistematski pregledi odvijaju redovno, kako za predškolsku, tako i za decu u školskog uzrasta. Sasvim smo na vreme obavili sistematske preglede prvaka prošle godine. Vakcinacija takođe i predškolske i školske dece se odvija regularno. Ono što je jako bitno je da imamo dovoljan broj IZIS termina za sve lekare, za sve pedijatre, tako da molim i apelujem roditelje da zakažu preglede svoje dece preko call centra i da uz svoj zakazan termin dovedu dete na sistematski pregled. Važno je sve kontrole raditi na vreme kako bi se pravovremeno prepoznala i korigovala eventualno odstupanja i nepravilnosti u razvoju.